protivniku, Ljubić će vam obrazovi penalu, Penaković je ući u igru, a Zemce se tim igrao 2-5 metra do kona priprema, isto da je Zemce, a sada je bilo u Ljubinovci, Delalić, Begović, Delalić, Tedić, Delalić, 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 da vidimo, nema poena, osvaja sada Nikolić sam na liniji za 3 poena i promaši bi ovdje u Goriku, nevjerovatna završnica. Delalić, pored može se otići u produžetke.